ima Elvira Kovač, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, članovi vlade, dame i gospodo narodni poslanici. Pre nego što obrazlažem zašto će poslanici Saveza vojvođanskih Mađara glasati za predlog budžeta za 2018. godinu i zašto ovoga puta nemamo amandmane na ovaj predlog, moram da naglasim da politika, kriterijumi i standardi transfera budžetskih sredstava autonomnoj pokrajini Vojvodini zahtevaju rešenje prethodnih pitanja. Naime, Zakon o budžetskom sistemu taksativno navodi koji javni prihodi i primanja pripadaju budžetu autonomne pokrajine Vojvodine, ali nije regulisano na koji način Vojvodini pripadaju izvorni prihodi koji se obezbeđuju iz poreza i drugih prihoda. To su sve pitanja koje naravno treba da reši Zakon o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine kao i takođe zakon, odnosno izmene i dopune zakona o nadležnostima, jer trenutno smo, nažalost, u situaciji da autonomna pokrajina Vojvodina ne može neke svoje nadležnosti da nesmetano obavlja zbog toga što nema sredstava ili nema dovoljno sredstava za iste. Stoga logika nalaže da se zajedno izmeni zakon o nadležnostima i da se donese konačno zakon o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine i mi se nadamo da će se to desiti u doglednoj budućnosti. I kao što sam najavila, poslanici Saveza vojvođanskih Mađara će podržati predlog budžeta za 2018. godinu, kao i sve ostale prateće finansijske zakone, zbog toga što smatramo da mere fiskalne konsolidacije umerene, podstiču rast i otvaranje novih radnih mesta, prevashodno rasterećenjem privrede i kroz povećanje neoporezivog dela zarada. Takođe, stabilan rast direktnih stranih investicija uz reformu obrazovnog sistema, podršku socijalnom preduzetništvu i podizanje minimalne cene rada, sve to podržavamo zato što doprinose rastu, privrednom razvoju, smanjenju siromaštva i ravnomernom regionalnom razvoju. Kada već razgovaramo o ravnomernom regionalnom razvoju, smatramo da je izuzetno značajna mera izmena u Zakonu o budžetskom sistemu koja se odnosi na uvođenje prihoda, znači dopuna da novi izvor javnih prihoda za nadležnosti autonomnih pokrajina i jedinica lokalnih samouprava je od sada i finansijska pomoć Evropske unije. Do sada finansijska pomoć Evropske unije nije ulazila u izvore finansiranja nadležnosti autonomnih pokrajina i jedinica lokalnih samouprava i ovo izuzetno značajno je predloženja rešenja će olakšati ne samo funkcionisanje, već i osigurati dugoročno, stabilno i predvidivo planiranje većih investicija, budući da svi znamo da lokalne samouprave često imaju problema sa obezbeđivanjem sopstvenih sredstava. Želeo bih taksativno da naglasim neka od predloženih rešenja u budžetu za 2018. godinu. Za nas, poslanike Saveza vojvođanskih Mađara, izuzetno značajno što je ovaj budžet u sebi ima gotovo isti broj projekata kao prošlogodišnji koji su uvršteni u kategoriju kapitalnih ulaganja, da je u budžetu Republike Srbije opredeljeno za nastavak realizacije projekta adaptacije, rekonstrukcije i dogradnje Narodnog pozorišta u Subotici, ovoga puta 166,9 miliona dinara. Podsjetit ću vas da je prošle godine to bilo 111 miliona. Naime, tokom sledeće 2018. godine se planira završetak radova na fasadi i krovu Narodnog pozorišta u Subotici, da bi posle toga moglo da se radi na unutrašnjosti novog dela zgrade. Naravno, Ipsilon krak, za nas je značajno da izvođenje dela radova na izgradnji autoputa E75 deonica Kelebija petlja Subotica jug ili Ipsilon krak kroz kapitalno ulaganje, ovoga puta opredeljeno 800 miliona dinara, što je zapravo 2,5 puta više nego prošle godine, 300 miliona, i predviđeno je da za 2019. bude milijarda dinara. Nekoliko puta smo razgovarali ovde o tome da je za građane Subotice Ipsilon krak od izuzetne važnosti, jer je zapravo cilj da izmesti teretni saobraćaj centra Subotice i poveže severni deo autoputa Koridor 10 sa graničnim prelazom Kelebija.
Izuzetno nas raduje što su višegodišnje zalaganja naše poslaničke grupe i naših poslanika da profunkcioniše budžetski fond za nacionalne manjine konačno donele rezultate. Za 2018. godinu, naime, u budžetskom fondu za nacionalne manjine je predviđeno 21,8 miliona dinara. Mi se zalažemo da zapravo u budžetskom fondu bude isti iznos sredstava kao što je predviđen za funkcionisanje nacionalnih saveta, nacionalnih manjina, za njihovo finansiranje. Podsjetit ću vas, za 2018. godinu to je 248 miliona dinara. Još uvek je ovaj iznos, nažalost, mnogo manji, ali, znači, 21,8 miliona, 10 puta manje od 248 miliona, ali opet 12 puta veće od 1,8 miliona, koliko je, nažalost, do sada, u prethodnih nekoliko godina, bilo predviđeno u budžetskom fondu za nacionalne manjine. Inače, kada govorimo o transferima autonomnoj pokrajini Vojvodini, oni iznose 65,6 milijardi dinara, transferi iz budžeta Republike Srbije 42 milijarde i sredstva budžeta Republike Srbije koja se usmeravaju na teritoriji autonomne pokrajine 23,4. Smatramo da je izuzetno značajno da na teritoriji Vojvodine se nastavljaju oni projekti ili završavaju izuzetno važni projekti kapitalni koji su započeti i koji se finansiraju ili sufinansiraju iz budžeta Republike. Da spomenem samo još nekoliko iznosa budžetskih sredstava autonomne pokrajine Vojvodine. Realizacija projekta između Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i autonomne pokrajine Vojvodine 268 miliona dinara, izgradnja Žeževog mosta 790 miliona, podrška radu Park Palić d.o.o. 10 miliona dinara. Kada pogledamo budžet Republike Srbije za 2018. godinu, kapitalna ulaganja u Vojvodini, brza saobraćajnica Novi Sad-Ruma 50 miliona, naučno-tehnološki park u Novom Sadu 200 miliona dinara, a za 2019. godinu planiranih 654 miliona dinara i rekonstrukcija gradskog stadiona u Subotici 67,2 miliona dinara. Posebno ukazujemo na činjenicu da je za projekat Mađarsko-Srpske železnice za 2018. godinu predviđeno izdvajanje od 8 milijardi dinara, što je skoro 10 puta više od 850 miliona koliko je bilo predviđeno u 2017. Verovatno ne moram posebno da naglašavam izuzetno veliki značaj otvaranja što većeg broja graničnih prelaza, radi olakšavanja efikasnijeg protoka robe i ljudi, te želim posebno da naglasim da uz pomoć Evropske unije i IPA fondova preko granične saradnje Mađarska-Srbija gradi se, očekuje se tokom 2018. godine otvaranje dva nova granična prelaza. Jedan je Rastina kod Sombora, a drugi Rabe na tromeđi između Srbije, Mađarske i Rumunije. Očekuje se, što bi takođe veoma lakšalo protok ljudi i robe, da granični prelaz Đala-Tisa-Siget radi ceo dan, 24 sata dnevno. Srbija, kao što sam naglasila, uz pomoć Evropske unije gradi novu infrastrukturu na postojećem graničnom prelazu Bajmok-Bača-Olmaš, što je nedaleko od Subotice. Iz evropskih pristupnih fondova izdvojeno je 1,8 miliona evra sa našim učešćem od 300 hiljada evra sa naše strane. I što se tiče budžeta, moram da spomenem i budžet za poljoprivredu. Za nas je izuzetno značajno da budžet za poljoprivredu napravi balans između investiranja i zapravo opstanka malih poljoprivrednih proizvođača, o kome mi često govorimo. Budžet Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za 2018. godinu je 44 milijarde dinara. U odnosu na ceo budžet, on, nažalost, iznosi još uvek manje od 5%, što bi trebalo postepeno povećavati u skladu sa mogućnostima. Poslanici Saveza vojvođanskih Mađara smatraju da je izdvajanje 9 milijardi za subvencije na osnovu poljoprivrede i izdvajanje 260,8 miliona dinara za izgradnju sistema navodnjavanja od posebnog značaja. To svakako pozdravljamo. Podsećam da smo se mi godinama zalagali da zakonom bude određen iznos podsticaja za poljoprivrednike. Smatramo da su najave uvaženog gospodina ministra Nedimovića da će od 1. januara 2018. godine početi primjena novog
integrisanog informacionog sistema za upravljanje i kontrolu bezbednosti hrane, kao i konačno raspisivanje prvih konkursa za korišćenje sredstava iz IPARD fondova. Izuzetno značajne su teme od ključnog značaja za dalje osnaživanje naših poljoprivrednih proizvođača. Dozvolite mi da govorim i o nekim drugim temama, kao što je, na primjer, predlog zakona o zaposlenima u javnim službama. Naime, poslanici Saveza vojvođanskih Mađara su podneli amandmane na predloženi zakon. Posle razgovora i dogovora našeg šefa poslaničke grupe, gospodina Balinta Pastora, sa ministrom i njegovim saradnicima, uverena sam da će ovi amandmani biti prihvaćeni. Samo očekujemo da vlada formalizuje ovu odluku i da zapravo naši predlozi budu sastavni deo ovog teksta. Zahvaljujem se na razumevanju i saradnji uvaženom gospodinu ministru za državnu upravu i lokalnu samoupravu, gospodinu Branku Ružiću i njegovim saradnicima, i raduje me što zapravo nastavljamo dobru praksu koju smo ustanovili sa donošenjem zakona o zaposlenim autonomnim pokrajinama i jedinicama lokalne samouprave. I ono što je značajno, znači, u tom zakonu već stoji da prilikom utvrđivanja merila za izbor na radna mesta se predviđa davanje prvenstva jednako kvalifikovanim kandidatima, pripadnicima nacionalnih manjina, a sve u cilju postizanja odgovarajuće zastupljenosti pripadnika nacionalnih manjina i pune ravnopravnosti između pripadnika nacionalnih manjina i građana koji pripadaju većini. Ovo je izuzetno značajno i zbog ostvarivanja naših obaveza koje je Vlada Republike Srbije preuzela na sebe u akcionom planu za ostvarivanje prava pripadnika nacionalnih manjina, koji između ostalog predviđa da se kroz uvođenje odredaba u posebnim zakonima koji se tiču radnopravnog statusa zaposlenih u javnom sektoru obezbedi davanje prvenstva nacionalnim manjinama pri zapošljavanju pod istim uslovima, a sve radi postizanja odgovarajuće zastupljenosti pripadnika nacionalnih manjina u javnom sektoru na svim nivoima teritorijalne organizacije. Dakle, kao što sam naglasila, na predlog zaposlenih u javnim službama podneli smo 5 amandmana. Predložili smo se da se pri zapošljavanju u javnim službama radi postizanja odgovarajuće zastupljenosti pripadnika nacionalnih manjina prvenstvo daje jednako kvalifikovanim kandidatima, pripadnicima nacionalnih manjina, a sve ovo u cilju poštovanja načela jednake dostupnosti radnih mesta. Smatramo da će usvajanjem ovih amandmana se garantovati sveobuhvatnija primjena ustavnog načela odgovarajuće zastupljenosti i u javnim službama u ovom slučaju, širenjem preferencijalnih kriterijuma za pripadnike manjinskih zajednica. Nažalost, moram reći da što se tiče odgovarajuće zastupljenosti, situacija na terenu je katastrofalna. Zastupljenost pripadnika nacionalnih manjina je izuzetno niska, odnosno nesrazmerna, nije dovoljna, veoma je daleko od srazmerne zastupljenosti njihovog učešća zapravo u stanovništvu na teritoriji jedinice lokalne samouprave, ali se nadamo da će se usvajanjem ovih zakonskih rešenja, ovog zakona, pa kasnije pravilnika i ostalih podzakonskih akata, ova situacija drastično poboljšati, promeniti u neko dogledno vreme, znači u narednih nekoliko godina, nadamo se ne više od 3-4 do 5 godina. Nadalje, smatramo da bi se usvajanje naših rešenja, odnosno predloženih amandmana o propisivanju poznavanja jezika i pisma nacionalnih manjina kao jednog od uslova za obavljanje poslova radnog mesta, korisnicima usluga, samim građanima, pripadnicima nacionalnih manjina bi se olakšao pristup ostvarivanju prava kao i komunikacija sa zaposlenima u javnoj službi. Izuzetno je značajno da će se posle usvajanja ovog zakona u slučajevima kada se popunjava radno mesto kod koga je kao poseban uslov predviđeno poznavanje jezika i pisama nacionalne manjine, zapravo u samom oglasu konkursu posebno navoditi ovaj uslov, a ukoliko je situacija takva da pripadnici nacionalnih manjina da su nedovoljno zastupljeni među zaposlenima, ponovo u oglasu o konkursu će se posebno navoditi da pripadnik te nacionalne manjine ima prednost kod izbora u slučaju jednake ocene kvalifikovanih kandidata
I poslednji amandman, ne bih da vas zamaram sa tehničkim detaljima, se zapravo odnosi na to da, što je za nas izuzetno značajno, da će konkursna komisija prilikom donošenja odluke se voditi ovim spomenutim principima. Još jednom zahvaljujem se saradnicima i samom ministru na otvorenosti i očekujemo prihvatanje ovih naših amandmana. Dozvolite mi da preostalom vremenu ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe govorim i o jednoj trećoj temi, o predlogu zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Naime, među 30 zakona koje se nalaze pred nama se nalazi i ovaj predlog zakona koji je izuzetno značajan. Poslanici Saveza vojvođanskih Mađara smatraju da ovaj predlog ne predstavlja samo opredeljenje države u oblasti socijalne politike, već je, uključujući demografske potrebe, istovremeno izuzetno značajan instrument, važan instrument populacione politike. Poslanici Saveza vojvođanskih Mađara će svakako podržati predlog zakona o finansijskoj podršci porodice sa decom, najviše zbog toga što smatramo da naša višegodišnja zalaganja koje se tiču oblasti zaštite porodice i dece su prihvaćeni u ovom predlogu. Posebno naglašavam da smo se mi zalagali da naknadu zarade za vreme porodijskog odsustva, odsustva radi nege deteta i posebne nege deteta dobijaju i nosioci porodičnog poljoprivrednog gazdinstva i lica koja su angažovana na osnovu ugovora o privremenim i povremenim poslovima. Znači, mi smo se zalagali da nosioci poljoprivrednog porodičnog gazdinstva i ova lica, znači, ne pravi razlika da budu njihova prava izjednačena sa onim licima koji su zaposleni kod poslodavca. Za nas je izuzetno značajno što ostale naknade po osnovu rođenja, nege i posebne nege deteta mogu ostvariti i majke koje su poljoprivredni osiguranici. Znači, uslov je da su u protekle dve godine, u periodu od 24 meseca pre rođenja deteta, bile zapravo poljoprivredni osiguranici i ovo svakako podržavamo. Novo pravo na ostale naknade po osnovu rođenja, nege i posebne nege deteta će omogućiti velikom broju žena da prvi put steknu mogućnost prava na ostale naknade u periodu po rođenju deteta. Znači, reč je o ženama koje nisu u radnom odnosu, koje samostalno obavljaju delatnost, nosioci su porodičnog poljoprivrednog domaćinstva, gazdinstva ili su radno angažovane, kao što sam spomenula, po ugovoru o privremenim, povremenim poslovima, ugovor o delu, autorskim ugovorima, ili su u trenutku rođenja deteta nezaposlene i nisu ostvarile pravo na novčanu naknadu po osnovu nezaposlenosti, a radile su u periodu koji je od uticaja na ostvarivanje prava. Novine koje su takođe značajne i koje podržavamo su i, na primer, naknada troškova boravka u predškolskoj ustanovi za decu sa smetnjama i razvoju i za decu sa invaliditetom, kao i naknada troškova boravka u predškolskoj ustanovi za decu korisnika novčane socijalne pomoći. I ono što je svakako značajno i što svi podržavamo je da je predviđena direktna uplata, isplata naknada zarada i ostalih naknada na lični račun korisnika, što će, smatramo, porodicama mnogo olakšati stvari, znači smanjit će se potrebna dokumentacija i to će dovesti, nadamo se, zaista do redovne isplate prihoda i do ukidanja kašnjenja. I novina o kojoj se više puta govorilo je paušalna isplata nabavka opreme za dete uz isplatu roditeljskog dodatka umesto dosadašnjeg takozvanog povraćaja PDV-a na bebi opremu, kupovinu hrane i opreme za bebe. Nije nam jasno iz ovog predloga, znači, zakon zapravo kaže da visinu naknada i paušala za nabavku opreme za bebe će odrediti vlada na predlog ministra zaduženog za socijalna pitanja i da zapravo ministarstvo se obavezuje da će doneti propise u narednih 6 meseci, što se poklapa sa stupanjem na snagu ovog zakona, zato što je primjena ovog zakona zapravo odložena za 1. jul 2018. godine.
Donošenje ovog zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom je izuzetno značajno kada znamo da je rizik od siromaštva, nažalost, upravo najveći kod porodica sa dvoje odraslih i troje ili više dece. Tu stopa rizika iznosi 35,8% ili među samohranim roditeljima sa jedno ili dvoje dece 35,4%. Mreža organizacija za decu Srbije saopštila je da dečji dodatak prima skoro svako četvrto dete ili 28% dece i MOC je apelovao na sve nas da unapredimo i usvojimo zakon o finansijskoj podršci porodici sa decom, stoga nas izuzetno raduje da se on sada nalazi na dnevnom redu i da ćemo za nekoliko dana da ga usvojimo. I da sumiram, uvaženi predsedavajući, članovi vlade, Savez vojvođanskih Mađara će u danu za glasanje podržati sve predložene zakone i naravno očekujem usvajanje naših amandmana na predlog zakona o zaposlenima u javnim službama. Zahvaljujem. Hvala, gospođo Kovač.